Bijeljina je u svakom smislu povoljna destinacija mnogima, jer upravo u ovom trenutku ima istorijsku šansu za razvoj malog i srednjeg biznisa. Međutim, realna slika danas dovoljno govori o tome da ovaj grad nije ni približno iskoristio svoje mogućnosti, a bez obzira što ima i jedan od najvećih budžeta u odnosu na druge opštine i gradove u Srpskoj, koji se u najmanjoj mjeri puni novcem iz realnog sektora, za što Bijeljina još uvijek nije stvorila povoljne uslove, tvrde ekonomisti. Bijeljina mora stvoriti uslove da privuče, znači ne strane investicije, nego da jednostavno da stvori uslove da izvuče novac od onih koji imaju i koji žele da ulažu. Da bi to mogla da uradi, to u ovim uslovima ljudi nisu spremni da rade. Iz kog razloga? Vjerovatno iz razloga nepovjerenja u, da kažem, kompletan sistem od lokalnog do vrha. Jer evo samo uzmite industrijsku zonu koja je građena, odnosno obveznice koje je grad Bijeljina raspisala, odnosno emitovala sa vrlo povoljnim kamatnim stopama. Toliko je mala bila zainteresovana za te obveznice da je sve na kraju otkupila čini se investiciju razvojna banka, što govori da ljudi nemaju povjerenja u ovaj sistem koji vlada. Ovdje šta bi trebalo konkretno uraditi? Prvo, mislim da ova agencija za male i srednje preduzeće mora sasvim doživjeti drugačiju ulogu u promovisanju Bijeljine, u stvaranju, da kažem, jedne ljepše slike i mogućnosti šta Bijeljina pruža malom i srednjem biznisu koji je spreman, odnosno ljudi koji je spremni da ulažu. Negdje u svijetu je, a u Bosni i Hercegovini je također takva situacija, oko 99% u strukturi privrednih subjekata su male i srednje preduzeće, što je znači negdje na nivou evropskog prosjeka, s tim da je kod nas nažalost situacija da mi nemamo veliki sistema, nego uglavnom imamo, da kažemo, mala preduzeća i to uglavnom trgovinska preduzeća. Nažalost, ovdje je ključ u Bijeljini što ima velik, ajde da kažem, uslov veliki sistemi koji su ovdje bili su nestali. Nismo uspjeli da revitalizujemo ili da izvršimo, da kažemo sad vrlo popularan naziv, reindustrializaciju sistema. Imamo samo praktično pružanje usluga. Najveći dio prihoda je u pružanju usluga. One su dobar izvor, međutim, sigurno nisu onaj ne smije biti trajno opredeljenje. Nije se mnogo pažnje poklonilo razvoju malih i srednjih preduzeća ni u strategijskom planiranju razvoja grada, a kapitalna ulaganja iz ove sredine tjeraju i veliki nameti. Odnosno nije dat dovoljan okvir da bi moglo u kasnijem periodu za tih narednih 5 godina se značajno šta urati. Zatim mislim da je visoka opterećenost fiskalnih, parafiskalnih nametima, dug period otvaranja preduzeća, još duži period zatvaranja preduzeća ako neuspješno posluju. I ono što ja posebno mislim da nije Bijeljina iskoristila, to je znanje. Bijeljina je sad, da kažemo, grad mladih, odnosno veliki broj fakulteta na ovom području, gotovo iz oblasti ekonomije, pa imamo poljoprivredni fakultet. Tu nisu dovoljno iskorištena znanja kojim raspolaže ovaj grad. Vi niste, još se nikad niko nije obratio sa zahtjevom da uradimo eventualno kakvu studiju. Evo ja sam, predajem jedan predmet koji je ovako vrlo vezan za male i srednje preduzeće. Mi smo radili određene, da kažem, istraživanja. Moj master rad koji je radio jedan student je vezan za pitanje inovativnosti, utjecaj inovativnosti na razvoj realnog sektora u Bijeljini. I došli smo do podataka da ljudi čak i ne znaju šta je to, oni koji se bave time. Niko nije tražio, imamo Banju Dvorovi gdje smo radili također jednu vrstu projekata, Banja Dvorovi je blago Bijeljini, ništa nismo uradili. Znači, jedan ambijent koji nije dobar, nije stvoren ambijent koji bi bio povoljan za male i srednje preduzeće. Veliki dio ljudi na ovom području ima novac, jer je Bijeljina relativno, da kažemo, područje gdje biznis cvjetao i regularni i neregularni, odnosno i siva ekonomija i regularna ekonomija. E sad, kako samo naći način da taj novac izvučemo tog privatnika? Mislim da pri postojećim uslovima ljudi neće nesigurna i politička situacija je nesigurna. I također zemlje koje su slične ovu Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovini, su stvari takozvana udruženja tipa klastera, zadruga, gdje vi imate kompletnu pomoć ne samo u novcu, nego pomoć i u traženju plasmana i ostalo. Mi ovdje još uvijek toga nemamo, još uvijek je sve prepušteno na nekakvu inicijativu pojedinca, a nijednog trenutka mi ne djelujemo s aspekta
govorim opet lokalnoj zajednici, na to da probudimo kod ljudi nekakvu želju da investiraju, da im kažemo da to investiranje bolje imati profitnu stopu od par procenata nego držati pare u slamarci i nema nikog koristiti. Osim što Bijeljina mora iskoristiti znanje mladih generacija, mora dati motivacioni, ali i organizacioni podstrek, koji su bitni u pokretanju ozbiljnog posla u njegovoj početnoj fazi, nego što bi to u tom momentu bio novac. Novca ima, ako ništa drugo, ima ga u bankama. Banke su pune novca koji žele da plasiraju, jest da su nepovoljni uslovi, ali ako imate dobru ideju, dobar program, taj novac će se vrlo lako obezbijeti, odnosno obezbijet će naći od zajedničkog partnera i ostalo. Bijeljina trenutno, mislim da nije iskoristila šansu i pitanje kad se ponovo Bijeljini ukaza šansa da nije to šansa koja je bila posljedica nekakvih, da kažem, dobrih zbivanja, lijepih događanja, nego nažalost posljedica rata koji se na ovim prostorima izdešavao i veliki dio stanovništva je došao na ovo područje sa idejama, sa drugačijom kulturom i ostalom. I mislim da ako ne iskoristimo narednih par godina, mislim da ćemo propustiti istorijsku šansu da Bijeljinu pretvorimo u jedan modern grad i urbanistički. Kad razgovarate sa bilo kim, novac, ako nemate ideju, novac ćete upropasti. Ako imate ideju, naćete ovaj novac. Neko će vam naći taj novac. Zato kažem, moramo ljude motivisati da na neki način da svoj novac ulože u ne svoje možda ideje, nego tuđe ideje i da to što uloži, da je sigurno da će mu država obezbijediti da pod ugovorem koji on potpiše, stopi da ćemo se vratiti. Već ovako je postoji jedna totalna sigurnost, propise mijenjaju vrlo često, vi ste vidjeli, od urbanističkog plana pa do, mi sad pravimo industrijsku zonu koja je bila definisana u Bijeljini sa svom infrastrukturom, smo pretvorili u, da kažem, u poslovno stambenu dio. A gradimo negdje industrijsku zonu gdje treba i dovesti struju i vodu i puteve i ostalo. Tako da, taj ambijent je za kapital, za novac vrlo bitan. Kapital je vrlo plašljiva roba i ona bježi iz onih područja gdje osjeća nesigurnost. Ne afirmiše se ni zanatsko-preduzetnička djelatnost koja u svojoj osnovi nudi i najsigurniji priliv novca. Postalo je, maltere, da ne kažem, sramota, pod navodnicima, bit obućar, bit frizer. Znači, ne stvaramo klimu da čovjek cijeni ono što radi, od čega živi. To ja u jednom izvjesnom smislu osuđujem i obrazovne institucije. Od srednje škole, osnovne škole, gdje samo maštamo o fakultetu, pa o masteru, kako će imati indeks, pa kad završi fakultet, a nismo razvili taj nekakav stvorili milije da isto tako pohvalimo, cijenimo dobrog obućara, jer vidjeli ste, zanatlije su sad ljudi sa najsigurnijim primanjima. I kolika su, tolika slo može da preživa, birovi su puni ljudi sa fakultetima, pogotovo sad kad je došlo do te vlasničke transformacije i fakulteta, više nije problem otprilike završiti fakultet. Ako se u buduće bude nastavilo ovakvim ne tako zavidnim tempom privrednog razvoja, ekonomisti upozoravaju da bi lako mogla uslijediti njegova stagnacija i potpuni pad. Bijeljina je praktično jedna zakonomjernost postoji. Gradovi koji su na granicama imaju situaciju kad su u kriznim situacijama u dobrom položaju, kad su u mini situacijama stagniraju. Tako da će Bijeljina vrlo brzo, ja sam to ubijeđen, doći u poziciju ili da stagnira ili da, evo, imate situaciju da vam je, mislim da ove godine, negativan natalitet. Što opet govori, ide u prilog tome da ili ljudi odlaze ili se ne rađaju djece za razloga što roditelji nisu ekonomski sigurni u to kako djece obezbijeti uslove za. Tako je, nekakvi, da kažem, pokazatelji sa strane mnogo govore o tome šta bi eventualno očekuju na onom pregovorim sa aspekta privrednog razvoja. Po svemu sudeći, stranih investicija još uvijek u Bijeljini nema, jer bez povoljnog poslovnog ambijenta sredini gdje ne osjeti sigurnost, novac okreće leđa.